Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga, tačnije regiona na dlanu. Za nama još jedan vikend, vremenske prilike nestabilne, može se reći, tako će biti i narednih dana. Temperatura trenutno u Pirotu 13 stepeni. Međutim, i narednih dana neće biti hladno, ali nestabilno. Biće kiše, nadam se da to neće pokvariti vaše raspoloženje, da ćete biti uz nas i u narednih 30 minuta i večeras i narednih dana. Sve aktuelne teme, osvrt na vikend za nama, bogat sportski vikend, mada je tu još dosta zanimljivih tema. Između ostalog u Hronici govorimo o porezu na imovinu. Ima nekih novina zakonskih, s obzirom da je 3800 novih poreskih prijava. Biće reći i o Evroregionu Nišava, tačnije grad Pirot je bio i jedan od inicijatora za formiranje Evroregiona Nišava, a sada jedan od inicijatora za formiranje EGTC Evrobalkan regiona, možemo to tako nazvati. O tome više sa gostom Hronike. Naravno, tu su i vesti iz školstva, vesti iz kulture, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Ističe rok za uplatu druge rate poreza na imovinu. Inicijativa za EGTC Eurobalkan predstavljena u Sofiji. Svečano otvaranje osnovne škole Sveti Sava u petak. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba. Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo, zovi prijatelja. Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Čuli ste u najavi mnogo zanimljivih tema. Ono što nas negde sve dotiče jeste uopšte porez na imovinu. U obavezi smo da ga plaćamo. Rešenje za plaćanje poreza na imovinu građani će dobiti za mesec dana. Ove godine ima 3800 novih poreskih prijava. Dolazi do nekih uvećanja u određenim zonama. O tome smo opširnije, da kažemo, negde razgovarali sa ljudima iz gradske uprave. Poreska rešenja građani će dobiti za mesec dana. Rok za uplatu druge rate poreza na imovinu ističe u sredu 15. maja. Prema rečima šefa odseka lokalne poreske administracije Ivane Malinović, naplata poreza na imovinu je na zadovoljavajućem nivou od 90%. Iz Pirota sam, pa naučio sam tako, smo naučili, plaćamo svako tromeseće. Ne plaćamo od jedan put, nego na tromeseće plaćamo redovno zbog da izmirimo dugove. Iz Pirota plaćam porez za Veliki Jovanovac i za pruga Cerov plaćam. Redovno plaćamo da nam se ne nakupi. To je naš dug da radimo i da platimo obaveze. Ja sam iz Pakleši za selo. Imam i kuću imanja. Pa imam i imovinu, moram da plaćam. Nema to. Prvo, drugo, treće, četvrto i tako. Ove godine ima 3800 novih poreskih prijava zbog uvećanja kvadrature nadograđenih objekata, kaže Malinović. Ona kaže da je iznos poreza uvećan samo za stanove u prvoj zoni. Ove godine ne očekujemo neko povećanje jer cene nismo menjali, prosečne cene nepokretnosti, imamo čak smanjenje za garažu, znači sve to zavisi od kombinacije objekata na samom rešenju koje svaki poreski obveznik ima. Uglavnom kuće su na istom nivou, imamo povećanje, blago povećanje za stanove u prvoj zoni zbog novogradnje koje podiže cenu, prosečnu cenu kvadratnog metra. I otprilike za mesec dana naše građane očekuju rešenja za ovu godinu. Dok ne dobiju rešenje za ovu godinu, plaćaju iznose tekućih rata, kontacija po prošlogodišnjem rešenju, tako da imaju još dva dana da izmire tekuću obavezu za maj. Uz poresko rešenje za ovu godinu građani će dobiti i flajer sa informacijama o trošenju sredstava dobijenih naplatom poreza na imovinu. Bitno je da mogu da utiču, da se uključe aktivno davanjem svojih predloga, tako da će na tom leafletu naći se neki predlozi, infrastrukturni naravno uglavnom, za koje oni zaokružuju na leafletu i isti ubacuju u gradskom uslužnom centru, tu gde i plaćaju porez na imovinu. Ove godine smo, znači,
imali izdvajanje iz budžeta u iznosu 4.336.000 dinara za proširenje kapaciteta vrtića Bambi, što je rezultat povećane naplate, a samim tim oslušnuli smo i građane na terenu, jer smo ih anketirali i oni su sami odlučili šta je to prioritetni projekat koji je važan za njih. Za kašnjenje uplate rate poreza na imovinu obračunava se kamata od 13% na godišnjem nivou. Poreski obveznici od početka ove godine mogu koristiti portal Jedinstveni informacioni sistem lokalne poreske administracije. Za pristup ovom portalu korisnici mogu dobiti formular i šifru na šalteru Gradskog uslužnog centra. Na taj način mogu da dobiju potrebne informacije o porezu na imovinu i drugim izvornim javnim prihodima. Do sada je predato 150 zahteva za otvaranje korisničkog naloga na ovom portalu. Pripadnici policijske uprave u Pirotu priveli su 25-godišnjeg NP iz Dimitrovgrada koji je osumnjičen da je počinio krivično delo silovanje, saopšteno je iz MUP-a. Navodi se da ga je za silovanje prijavila njegova bivša devojka. Po nalogu tužilaštva određen mu je pritvor od 48 sati. Posle toga će sa krivičnom prijavom biti predat na dalje procesuiranje, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Dobro večer, poštovani gledalci, u moje ime. Pirot je primjer dobre prakse u pogledu prekogranične i regionalne saradnje sa susjednom Bugarskom. Jedan od načina te saradnje jesu i evroregioni, poput evroregiona Nišava, koji okuplja 10 gradova iz pograničnih krajeva dve države. Gost Hronike je zamenik predsjednika Skupštine grada Pirota i ko-predsjednik evroregiona Nišava, Vladica Tošić. Dobro večer i hvala na vremenu. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Brojne su aktivnosti kada govorimo o evroregionu Nišava. Poslednja je bila minulog vikenda u Bugarskoj, održan je jedan sastanak. Između ostalog i na tom sastanku ambasador Srbije u Bugarskoj, Vladimir Ćurgus, posebno je istakao značaj regionalne i prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. Govorilo se, onako sada kažemo, konkretno o dve teme. Jedna jeste prezentacija projekta Eurobalkan i to je, sada da kažemo, inicijativa je potekla upravo iz Pirota. Pomenuli smo da smo primjer dobre prakse za prekograničnu saradnju i zbog čega ste zapravo pokrenuli ovu inicijativu. To je korak dalje u ovim saradnjama, zapravo okupit ćete regione iz nekoliko država. Euroregion Nišava kao jedan od svojih primarnih ciljeva upravo ima i razvoj regionalne i prekogranične saradnje između Srbije i Bugarske. Lepo ste to primetili. Evropsko grupisanje teritorijalne saradnje je od 2006. godine postala forma prekogranične saradnje u zemljama članicama Evropske unije, ali je dostupna i za takozvane treće države ili treće zemlje. Među njima je i Srbija država kandidat. Osnovna ideja i cilj formiranja Evropskog grupisanja teritorijalne saradnje, koji je dobio i ime EGTC Eurobalkan, jeste integracija tri postojeća euroregiona na granicama Srbije i Bugarske, reč je o euroregionima Nišava, Stara planina i Dunav 21, u prvu teritorijalnu EGTC saradnju u ovom delu Evrope, koji će obuhvatiti praktično prostor između Dunava i Stare planine, odnosno gradove i opštine i mesta, ali isto tako i sve druge činioce koji prepoznaju svoj interes u radu kroz EGTC. Ja to vrlo često kažem da bi razumeli šira javnost o čemu se radi. To je u stvari Evropa pre Evrope. Evropska komisija je to prepoznala. Prepoznala je sve izazovi i ograničenja dosadašnjeg rada euroregiona na prostorima jugoistoka Evrope i EGTC je upravo model prevazilaženja svih izazova sa kojima smo se do sada suočavali, a u cilju pre svega poboljšanja životnog standarda ljudi i unapređenju čitavog prostora i povećanju njihovih kapaciteta i potencijala. Da. Sada ste pomenuli taj dosadašnji rad i rekli smo sada ovo je nešto novo, kažete i sami, neka vrsta pilot projekta ujedinjenja ta tri već postojeća euroregiona. Na osnovu dosadašnjeg iskustva funkcionisanja euroregiona Nišava, rekli ste da je ovaj sada proces udruživanja od 2006. godine aktivan. U koje su to aspekti delovanja u kojima se na osnovu dosadašnjeg iskustva pokazala dobrobit postojanja ovakvih organizacija euroregiona? Svi li znaju da je grad Pirot zaista lider prekogranične saradnje između Srbije i Bugarske, jedan od lidera prekogranične saradnje u ovom delu Evrope i upravo ti primjeri dobre prakse i članstvo u euroregionu
kao jednoj od evropskih institucija koju prepoznaje Brisel, pomoglo je i gradu Pirotu, ali i svim ostalim gradovima, članicama Euroregiona Nišava, sa srpske, sa bugarske strane, da kroz različite projekte, pre svega IPA fondove, iskoriste za unapređenje svoje infrastrukture, ali isto tako i za upoznavanje i za realizaciju takozvanih soft projekata. S jedne strane, s druge strane, upravo Euroregion opravdava svoje postojanje jer je uspeo da od 2005. do danas odnose između opština članica i gradova članica Euroregiona Nišava znatno unapredi, da donosioci odluka uspostave komunikaciju i međusobno poverenje, tako da danas gotovo na dnevnom nivou komuniciramo i razmenjujemo informacije sa opštinama članicama Euroregiona iz Bugarske, ali isto tako i sa svim onim potencijalnim članovima, odnosno onim subjektima koji su zainteresovani za bilo koji vid prekogranične saradnje, da ostvare preko kontakata koje ima Euroregion Nišava. Znači, da napomenemo da je Euroregion Nišava na član najveće asocijacije evropskih pograničnih regiona, koji okuplja preko 200 euroregiona u Evropi i ima iza sebe bogato iskustvo u upravo povezivanju i umrežavanju različitih struktura i različitih sektora, privrede, turizma, poljoprivrede, obrazovanja. Dakle, važno je da napomenemo također da Euroregion ima dostupnost bazi podataka i bazi projekata koji se realizuju širom Evropi i vrlo lako možemo da dođemo do informacije o bilo kom projektu za koji su zainteresovani oni koji žele da učestvuju u projektima prekogranične saradnje. Kažete da ste u svakodnevnom kontaktu sa predstavnicima opština i gradova iz Bugarske koji su članovi Euroregiona i pomenuli ste i broj koliko ima zapravo ovakvih Euroregiona širom sveta. Ima li zainteresovanih lokalnih samouprava za članstvo u Euroregionu Nišava ili za formiranje još nekog Euroregiona ovdje u ovom delu Evrope, da kažemo? Euroregioni su formirani u skladu sa politikom Evrope bez granica i u skladu sa kohezijalnom politikom Europske unije i oni su model prekogranične saradnje koji postoji od 1958. u Evropi. Kao što sam rekao, 2006. godine uspostavljen jedan novi model prekogranične saradnje, jedna nova struktura evropskog grupisanja teritorijalne saradnje. Na prostorima Srbije i Bugarske oni su formirani na nivou nevladinih organizacija, odnosno udruženja, jer jednostavno zakonodavstvo Srbije i Bugarske na taj način dozvoljava udruživanje gradova i opština. Međutim, Srbija je umeđu vremenu potpisala Madridsku konvenciju koja je daje i ratifikovala u parlamentu mogućnost da učestvuje u složenim strukturama prekogranične saradnje. Zato je grad Pirot i pokrenuo kroz Euroregion Nišava inicijativu da se formira Evropsko grupisanje teritorijalne saradnje, Eurobalkan, upravo sa ciljem da se dosadašnje forme prekogranične saradnje integrišu i institucionalno urede. Mi smo imali prezentaciju i u gradovima Bugarske, ali i u gradovima Srbije, potencijalnim budućim članovima EGTC-a. Mogu da kažem da je interesovanje zaista veliko i očekujemo da posle majskih izbora u Bugarskoj i jesenjih izbora za lokalne vlasti u Bugarskoj krenemo konačno u realizaciju i implementaciju, pošto je dokumentacija polako privodi se kraju, statut samog EGTC-a, lista članova i sve ono što prati tu pravnu regulativu koja mora biti usklađena sa evropskom pravnom regulativom. I evo da naši gledalci znaju, sedište kancelarije EGTC-a bit će u Vidinu, pošto mora da bude u zemlji članici Evropske unije, a sedište za Srbiju bit će u Pirotu. Samo da se kratko vratimo još jednom na ovaj sastanak, još jedan povod. Mirko Stanimirović, arhitekta iz Pirota, bio je sa vama u Bugarskoj. Tamo je predstavljen njegov projekat Zlatna arhitektura Pirota. Kroz taj projekat prikazano su 20 različita objekta u našem gradu. Kakve su bile reakcije? Euroregion smatra, ja lično, da je kultura resurs koji, nažalost, nismo dovoljno iskoristili i upravo sa profesorom Mirkom smo tokom razgovora oko učešća Euroregiona u realizaciji njegove izložbe i projekta Zlatna arhitektura Pirota došli do sličnih zaključaka da kultura je resurs koji moramo mnogo više da koristimo u budućnosti, da je kultura nešto što povezuje čitav ovaj prostor i da iskoristimo upravo kulturno dešavanje i projekte za još bolju, čvršću integraciju, povezivanje dva bratska naroda, srpskog i bugarskog, i upravo ovaj sastanak u ambasadi, ja evo koristim priliku da se javno zahvalim njegovoj ekscelenciji ambasadoru Srbije u Sofiji, također i ministru savjetniku iz ambasade koji su nas više nego srdečno primili. Ambasada Srbije će podržati ovaj projekat i izložbu i praktično će organizovati izložbu, odnosno koordinirati organizaciju izložbe u Sofiji u Bugarskoj. Također smo o ovom projektu obavestili i Generalni konzulat Republike Bugarske u Nišu.
očekujemo da na panelu koji će biti 31. maja, kada se otvara izložba u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu, gostuje i bugarski konzul koji će učestvovati u tim razgovorima. Zaista smatramo da kroz teme obrazovanja, kulture i sporta možemo mnogo više da postignemo i da čitav ovaj prostor još više približimo, pre svega da ljude koji donose odluke na lokalu također kroz ove projekte još više i čvršće povežemo i praktično kroz kulturu, sport, obrazovanje dođemo i do nekih važnijih, značajnijih infrastrukturnih projekata koji nas očekuju. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Govorit ćemo još o aktivnostima Evroregiona Nišava i čuli ste 31. maja će biti otvorena u galeriji Čedomir Krstić izložba Zlatna arhitektura Pirot. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu. Nakon priče o Evroregionu Nišava i o inicijativi za formiranjem EGTC Eurobalkana, prelazimo na teme iz zdravstva, tačnije posvećujemo naredne minute medicinskim sestrama. Obeležen je Međunarodni dan medicinskih sestara minulog vikenda. Zdravstveni radnici suočavaju se sa brojnim problemima, a kao najvažnije probleme ističu migraciju u zemlje Zapadne Evrope i zabranu zapošljavanja u javnom sektoru. Međunarodni dan medicinskih sestara obeležava se 12. maja na dan rođenja Florence Nightingale, bolničarki začetnice modernog sestrinstva i profesionalnog obrazovanja medicinskih sestara. Glavna sestra Doma zdravlja Pirot Ljiljana Panić kaže da položaj svih zdravstvenih radnika nije na zavidnom nivou. Uopšte i u samom sistemu rada, jer zaista i posao medicinske sestre je vrlo odgovoran, traži jednu kontinuiranu edukaciju, pored tog formalnog obrazovanja koje sestra mora da poseduje, znači počeo od srednjeg pa višeg i do visokog i do fakulteta. Ono što je problem to je da je danas i kod nas još uvek nije na neki način urađena i kvalitetna sistematizacija u tom smislu da znamo koja sestra se kojim poslovima bavi, da je konkretno znači urađeno da imamo sad i sestre gde sada se sve sestre posle srednjeg obrazovanja obrazuju, znači taj viši nivo je znači strukovna medicinska sestra, još uvijek to nije prepoznatljivo u našem sistemu zdravstva, znači postoji, da tako kažem, jedna kolizija između ministarstva prosvete i ministarstva zdravlja, tako da negde se i tu postoji problem, nisu jasno definisane ni sama naknada, novčana naknada za sestre sa visokim obrazovanjem, vrlo je mala ta razlika. I to je, kažem, često i razlog zašto i to, kažem, najkvalitetnije sestre i odlaze iz naše zemlje, znači one koje ne samo koje nemaju posao, već imamo dosta odlazak, znači sestara koje su i zaposlene, to je najiskusnije i najkvalitetnije sestre. Još jedan od problema sa kojim se suočavaju zdravstveni radnici jeste i zabrana zapošljavanja. Mi imamo određene normative koje nam propisuje Ministarstvo zdravlja, i s godinom u godinu imamo prosto i zbog prirodnog odliva, a i ovo o čemu sam malo pregovorila, znači da ljudi vrlo često i odlaze zbog rada u inostranstvo, tako da mi praktično gubimo kadar, a ne zapošljavamo nove ljude. I samim tim, a obaveze praktično i u svakom pogledu, znači u pogledu rada, administracije, svega ono što prati, propratno je znači na neki način za rad medicinskih sestara i uopšte i lekara, ostaje čak negde se uvode i te nove savremene tehnologije i što se tiče ovih informacionih i elektronskih i uopšte ovaj način rada, tako da i te kako i to predstavlja veliki problem. U Domu zdravlja Pirot zaposleno je 100 medicinskih sestara, 17 stomatoloških sestara i 4 zubna tehničara. U opštoj bolnici Pirot zaposleno je oko 390 medicinskih sestara. Grad Pirot posljednje godine posvećuje izuzetnu pažnju infrastrukturnom uređenju škola. Mnogo toga je urađeno u proteklom periodu. Ono što je dobra vest je da su odobrena sredstva za završetak uređenja dvorišta osnovne škole 8. septembar. Projekat uređenja kompletne zgrade ove škole i dvorišta započet je 2017. godine. Prva faza radova u vrednosti od 65 miliona dinara realizovana je tokom leta prošle godine.
Urađeni su deo fasade sa izolacijom, fiskulturna sala, zidovi, podovi i elektroinstalacija škole. Vrednost druge faze radova je 60 miliona dinara. Da najavim da će i ovog leta biti slični radovi. Podrazumevaju dakle obnovu svih toaleta, dakle rekonstrukcija svih mokrih čvorova, određeni podovi u školi. Takođe ćemo raditi i platformu kako bi osobe sa posebnim potrebama bile u mogućnosti da cirkulišu u celom objektu škola. Takođe je predviđeno i uređenje dvorišta, tačnije igrališta, deslačenje igrališta i tribina i planiramo da ogradimo kompletno dvorište škole. Skoro je završeno i renoviranje osnovne škole Sveti Sava, a prema rečima pomoćnice gradonačelnika za van privredu i koordinatora za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Milice Golubović, rekonstrukcija ove škole je najveći projekat koji je do sada grad Pirot realizovao uz podršku Kancelarije. Vrednost ove investicije je 145 miliona dinara. Dakle, sada imamo kompletno sređenu školu i spremnu za đake. Đake vraćamo u klupe u petak, kada će biti svečano otvaranje, tako da će mališani moći da nam kažu njihove utiske. Svečano otvaranje škole Sveti Sava je u petak, 17. maja u 13 sati. Mnogo lepih informacija, dobra stvar je i što se završava posao kada je osnovna škola Sveti Sava u pitanju, u petak svečano otvaranje završenog posla. Negde se bližimo kraju školske godine, vreme je takmičenja, lepe vesti stižu iz Pirotske gimnazije. Na državnom takmičenju iz istorije maturantkinje Pirotske gimnazije Natalija Stefanović osvojila drugo, učenik drugog razreda Stefan Jovanović treće mesto. Njihov mentor bio je Davor Lazarević. Pirotski gimnazijalci su bili uspešni i na književnoj olimpijadi. Lana Spasić, Aleksandra Denković i Ljubica Mladenović osvojile su druga, Mila Milošev treće mesto. Una Antić i Jovan Stojičić zauzeli četvrto i peto. Mentori su profesorke Biserka Kostić, Milica Đorđević i Jasmina Manić. Na nacionalnom konkursu Mladi ekoreporteri, koji su organizovali Ministarstvo za ekologiju i održivi razvoj i NIS, učenica Kristina Mitrović osvojila je prvu nagradu i plasirala se na svetsko takmičenje. Njen mentor je profesor Miodrag Kutlešić. Lepe vesti stižu iz Mlekarske škole. U sportskom delu državnog takmičenja Domijada, ekipa dečaka ove škole osvojila je treće mesto u stonom tenisu. Ekipu su učinili Milan Nedeljkov, Bogdan Ilić i Petar Petrović, koji je osvojio i treće mesto u pojedinačnoj konkurenciji. Sada je blok iz kulture, govorimo o Domu kulture i njihovim aktivnostima. Maj mesec je vreme kada imaju godišnje, može se reći, i prolećne koncerte. Počela je serija tih koncerta, očekuju vas neke lepi događaje i do kraja ove nedelje, ali da vidimo šta je obeležilo vikend za nama. Seriju od tri prolećna koncerta otvorili su članovi Hora i Horića Doma kulture. Dirigent Anita Nikolić kaže da repertoar za koncerte pred domaćom publikom biraju osluškujući reakcije Piroćanaca. Obzirom da uvek najveće interesovanje publike probude tradicionalne narodne pesme i umetničke obrade narodnih pesama, ovogodišnji koncert biće posvećen upravo tome. Trenutno Hor odraslih ima 24 člana, a Hor Horić ima 44. Ja pevam u Horu Doma kulture već 12 godina i moram da priznam da je amaterizam nešto divno, zato što okuplja ljude različitih profesija, različitih interesovanja, a spoji ih jedno koje je zajedničko i lepota je u tome što se glasovima kreira nešto divno, a muzika je univerzalni jezik koji svako razume i koji je svakome potreban. Veliko interesovanje tradicionalno je i za koncerte folklornog ansambla. Osim pirotskih folkloraca, na sceni Doma vojske nastupio je i dečiji ansambal kulturno-umetničkog društva Abrašević iz Valjeva. Igramo iz Banata, igre iz Srbije i igre iz okoline Leskovca. Tako da su to tri koreografije sa kojima će se naša deca dečiji ansambal predstaviti večeras. Ističe važnost saradnje folklornih ansambala u Srbiji.
Smatram da je iz mnogo razloga bitno i zato što razmenjuju i iskustva, kažem, na sceni, ko šta uči, sa kim radi, pritom što Borko je zaista vrhunski profesionalac u svom poslu i meni je jako drago što imam priliku da uopšte, kažem, da sarađujem sa takvim čovekom i profesionalcem u svom poslu i mislim da će ova saradnja, da je tek počela i da će biti lepa i da će dugo trajati. Treći prolećni koncert biće održan u petak od 19 sati. U sali Doma kulture nastupit će polaznici plesne sekcije. Pre 5 godina u Srbiji je pokrenuta nacionalna muzejska inicijativa i toliko se već i održava manifestacija Muzeji za 10. Počinje danas i traje narednih 7 dana. Muzej Ponišavlja se tradicionalno priključio ovoj manifestaciji ove godine. Ceo program počinje danas jednom radionicom. Kustos Muzeja Ponišavlja Tanja Karanović je pravi sagovornik za ovu manifestaciju već nekoliko godina. Koordinirate sve ono što se dešava u Pirotu. Radionicom počinje danas posvećenoj pirotskom govoru u skladu sa ovogodišnjom temom. Svakako, kao što ste rekli, od 13. do 18. trajeće manifestacija pod nazivom Muzeji za 10. To je ona manifestacija Muzeji Srbije od 10 do 10. To je ona noć muzeja koja to traje više od decenije u Srbiji. A mi se priključujemo uvek tim manifestacijama koje su takvog karaktera da okupljaju sve one ljubitelje onoga što muzeji rade. Glavna tema ove godine jeste budućnost tradicije i iskreno pirotski govor je prispao na listu od pre nekoliko godina, je na listi nematerijalnog nasleđa Srbije, kulturnog nasleđa Srbije, kao i proizvodnja kačkavalja i tkanje Ćilimova, tako da to treba održavati. Nije sam trenutak činjenica da smo na listi dovoljan. Mislim da je ova radionica tog tipa potrebna i ideja mi je bila da to bude jedno međugeneracijsko druženje, gde bi pirotski govor bio u centru, pa da oratimo malko, da ne zaboravimo deca, a i mi onako kad smo, evo reći ću lično, u nekim godinama mladim nije tako nešto zgodno negde reći nešto na lokalnom, na pirotskom, pa nas je sramota i tako. Međutim, pirotski treba sačuvati jer onda zaista ostajemo bez jednog dela našeg identiteta. Ko će sve učestvovati u ovoj radionici? Svakako, naravno, deca su centralni učenici, to su učenici iz osnovne škole Duško Radović, učiteljici Olivera Jovanović, a grupa saradnica naših, koje se okupljaju povremeno kad su naše aktivnosti, bile su dobre volje da odgovore na moj zahtev i dođu i sa decom pričaju na pirotskom, pročitaju po nešto od onoga što stvaraju na pirotskom. A uslov za svaki dolazak na radionicu, a bit će ih ponedeljak, sreda i petak, jeste i poneka stara fotografija, što starije od 50 i više godina, da tako kažem, da je u pitanju grad i da je neka lična uspomena i da o toj fotografiji naravno deci ispričamo priču na pirotskom, okačimo fotografiju na zid galerije i na kraju imamo jednu malu ovako izložbenu postavku koja ima sećanja na stari Pirot, smo je ispričali na pirotskom. Ovo nije jedina radionica koja će biti realizovana, mnogo interesantnih radionica bilo je i minulih godina, pa su se i Piroćanci, a pre svega oni najmlađi, upoznali sa različitim tehnikama. Ove godine realizujete radionicu batik tehnike. Šta je zapravo batik tehnika i zbog čega ste se baš za to odlučili? Reći ću prvo zbog čega. Očuvanje tradicije jeste očuvanje sopstvene tradicije, međutim nismo mi jedini koji dugo trajemo i imamo neke karakteristike naše tradicije. Tu su i drugi narodi i mislim da je zanimljivo upoznati tradiciju daleke kulture, u pitanju je batik i Azije i tako dalje. To je tehnika inače koja je u posljednje vreme vrlo, vrlo popularna. Možemo i onu našu tehniku kojom smo šarale jaja voskom za Uskrs također nazvati batik tehnikom, tako da je ideja bila da se upoznamo i sa nekim elementima tradicije drugih naroda, osim što je dobro da u kontinuitetu traje naša tradicija, dobro je i logično da se upoznaju tradicije drugih naroda. U tom smislu je i ove godine, poput kaligrafije prošle godine, upoznavanje sa nekim drugim tehnikama i
elementima nekih drugih kultura. Kada se održava ova radionica? Ova radionica će biti, počet će sutra, znači utorak, sreda, četvrtak i petak. Sa polaznicama će raditi i voditi radionicu Milena Đorđević, diplomirani dizajner tekstila i odeće, i svaka od polaznica imaće priliku da uradi sebi jedno parčence ili dva, ili zavisi od kreativnosti i brzine ovom tehnikom, i to će takođe biti jedna mala izložba, ja se nadam, na kraju, gde ćemo svi zajedno videti i našu tradiciju i onu tamo negde iz dalekog sveta. Manifestacija Muzeji za 10 namenski negde i obuhvata tri veoma značajna datuma, to je Nacionalni dan muzeja, Međunarodni dan i Evropska noć muzeja. Šta Piroćance očekuje u noći ovog 18. maja i na kojoj lokaciji neće biti ovde sve u Muzeju Ponišavlja ove godine? Iskreno smatrala sam da smo malo iscrpli sve one elemente koje su mogle da dovedu Piroćance u prostor naše kuće porodice Hristić ili našeg Muzeja Ponišavlja. Činjenica da smo krajem prošle godine dobili rekonstruisan i revitalizovan Pirotski grad navela je na to da se odlučim za to da ove godine imamo ono što je vrlo, vrlo popularno, da vidimo malo onako bliže neku vitešku družinu, da se upoznamo sa njihovim radom i da nam to bude prilika da vidimo kako taj prostor može da bude korišćen i u narednom periodu. Tome će nam poslužiti gostovanje viteške grupe, viteške družine iz Niša, koja se zove Zmajeva griva. Odazvali su se zaista na moj poziv, drage volje da tako kažem, tu su blizu i bit će, noć muzeja će biti posvećena njima, odnosno posvećena Pirotskom gradu. Kada počinje program? Od 18 će Piroćanci imati prilike da obiđu taj mali viteški kamp, da razgovaraju sa učesnicima kampa, sa našim gostima. Deca će moći da pitaju, verovatno nešto na licu mesta i nauče o tom viteškom životu. A ono što je zanimljivo i što mi kao muzej dajemo prilog toj večeri, baš to će biti i vođenje oko 22 sata. Biće vođenje grupe posetilaca koji će moći da se prijave tokom te večeri. Grupu će voditi stručno vođenje Pirotskim gradom. Znači sve ono što nas interesuje u 10.00, odnosno 22 sata te večeri 18. maja, na sva pitanja odgovorit će nam naš arheolog dr. Predrag Pejić, i sa tom malom grupom moći ćemo onako u nekim predponoćnim satima da pričamo o Pirotskom gradu, da zavirimo u neke ćoškove koji mogu tim uslovima da se vide i da pitamo ono što su nam nedoumice. Činjenica da mi Piroćanci imamo mnogo pitanja kad je u pitanju naš Pirotski grad. Tokom cijela ove manifestacije non stop, odnosno do kasno uveče, su otvorene sve ustanove kojima muzej upravlja. Koje je radno vreme u toku ovih 10 dana? Tako, i tu se opet vraćamo na cilj same manifestacije. Muzeji polako otvaraju svoje vrata, muzeji moraju da otvore svoje vrata. Evo i Narodni muzej je konačno, imamo prilike da vidimo svo blago kulturno koje čuva Narodni muzej, tako da je to zadatak i drugih muzeja. Tako da će muzej u okviru ove manifestacije, kako smo već i navikli na kraju, biti otvoren od 8 ujutru do 20 sati uveč. Znači i stalna muzejska postavka ovde u kompleksu Muzeja Ponišavlja i naravno galerija, stalna arheološka postavka u gradiću u Pirotskom gradu. Tako će biti od danas do petka uveč. A onda u subotu ovaj prostor će biti otvoren za posetioce od 9 do 14.30, što je uobičajeno radno vreme za subotu, a uveče će biti od 20 do 01. Pirotski grad, sad ću malo laganije da bismo sve to zapamtili, Pirotski grad znači od 18 su vitezi na prostoru Pirotskog grada, galerija će biti otvorena od 20, odnosno stalna postavka, od 20 do 01. Tako da će, eto, i ovaj prostor i prostor u Pirotskom gradiću biti otvoreni i dostupni, naravno, uvek kad je poseta u pitanju. Prvenstveno su aktuelne porodične i pojedinačne posete. Kustosi su tu na raspolaganju svima koji dođu, da svojim stručnim vođenjem odgovore na pitanja, da približe postavke. A ono što dođe kao turistička poseta, organizovana poseta, to će biti sa naplatom. A ovako je ulaz besplatan. A ovako je, jer je akcija da upravo na tim porodičnim, da polako stičemo naviku, predviđaju kiše, eto. Pa što bismo sedeli u kući, lepše je da sedimo kod malog Riste, recimo.
Hvala mnogo na ovim informacijama. Čuli ste šta kaže koordinator programa Muzeji za 10 ovde u Pirotskom muzeju Ponišavlja kustos Tatjana Karanović. Čuli ste šta vas očekuje u subotu u noći muzeji. Da kažemo samo još podatak da se ove godine u manifestaciju Muzeji za 10 uključilo oko 200 muzeja i srodnih institucija u Srbiji iz 48 gradova i opština. Sledi sportski blok, naravno još jedan sportski vikend za nama, mnogo informacija opširnije o tome u specijalizovanoj emisiji, a u narednim minutima pregled onoga što je obeležilo minuli sportski vikend, Radnički pobedio, priča o stonom tenisu, rukometu, džudohu. Pirotski Radnički ostvaruju Gadžinom Hanu 12. Zastupnu pobedu ovog proleća. Beli su sa 4-0 savladali ekipu Zaplanjca. Po dva gola postigli su Stojković i Ilić. Pobjeda je mogla da bude i ubedljivija. Naš tim imao je još nekoliko stopostotnih prilika. Mančić nije iskoristio penal. U narednom kolu Beli dočekuju Pirotu ekipu Car Konstantina iz Niša. U pretposljednjem kolu Super B lige ženski rukometni klub Pirot je u Požarevcu poražen od istoimene ekipe 30-26, poluvreme 15-13. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 8 golova. Danijela Kriča, Girgana Grozdanova i Ivana Savić postigle su po 5. Kako je Kučevo neočekivano pobedilo u Beogradu ekipu ORK Beograda, naše rukometašice u narednoj sezoni najverovatnije će igrati u nižem rangu takmičenja. U posljednjem kolu Super B lige dočekuju subotu ekipu Pančeva. U 26. kolu zone Jug Pirotsko jedinstvo je na svom terenu savladalo OFK Niš sa 3-1, poluvreme 2-1. Gosti su poveli golom veterana Cojića. Jedinstvo izjednačilo preko Pešića, onda je potpuni preokret evrogolom doneo Aleksandar Mančić. Posle nekoliko neiskorišćenih prilika, najbolji igrač na utakmici Mančić je svojim drugim golom postavio konačan rezultat, jedinstvo OFK Niš 3-1. Drugi pirotski zona, Štanas Korajić, poražen je u Bojniku od Puste reke sa 5-1. Počasni gol za pirotski klub postigao je Ignjatović. U 12. kolu razvojne lige Jug, fudbalerke pirotskog jedinstva poražene su na domaćem terenu od ekipe Kolibri iz Kuršumlije rezultatom 1-0. Stonoteniski klub Radnički iz Pirota igraju u subotu Nišu kvalifikacioni meč za popunu prve lige protiv Radničkog iz Kragujevca. U izuzetno neizvesnom meču naš tim je pobedio sa 4-3. Dve pobede našem klubu doneo je Bogdan Filipović i jednu Stefan Janaćković, koji je jedan meč izgubio. Admir Danijali je neočekivano poražen u obe partije. Odlučujući poen našem klubu doneo je dubl Bogdan Filipović Admir Danijali, koji je u poslednjem meču pobedio rezultatom 3-0. Na turniru Jagodina Open u konkurenciji 360 mladih džudista iz čitave Srbije, džudisti Pirota osvojili su dve medalje. Mina Krstić srebrnu u konkurenciji starijih pionirki i Sofija Jovičić bronzanu medalju u konkurenciji mlađih pionirki. I na samom kraju današnjeg izdanja Hronike još jedna informacija iz elektrodistribucije. Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra će povremeno bez napona biti kupci u gradu i selima. U vremenu od 8.30 do 12 sati deo sela Poljska Ržana, od 8.30 do 15 sati deo sela Prisjan i od periodu od 12 do 15 sati deo ulice Srpskih vladara nema precizno, ali eto, ovo je sigurno značajno za sve koji žive u ovim selima i u ovom delu grada. Hvala vam što ste i ovo, može se reći, sumorno majsko popodne proveli uz nas. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijatno i naravno o svemu opširnije u našim narednim informativnim emisijama.